Danas u Novom Sadu oblačno vreme. Jutarnja temperatura bila je 4, najviša dnevna 9 stepeni. Umeren jugoistočni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je visok, 1029 milibara. Sutra u našem gradu pretežno sunčano, jutarnja temperatura biće 5 stepeni, 12 u najtoplijem delu dana. Duvaće umeren jugoistočni vetar brzine do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje visok, 1020 milibara. U Novom Sadu narednih 5 dana pretežno sunčano, osim u nedelju kada nas očekuje magla. Jutarnje temperature će se kretati od 3 do 5, a maksimalne dnevne biće u intervalu između 5 stepeni u nedelju do 13 koliko nas očekuje u petak. Sled očekivane biometeorološke situacije, srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost. Pospanost i glavobolje su mogući kod meteoropata.